A već petu godinu radovi na Sarajevskoj zaobilaznici nisu privedeni kraju. Rokovi su se postavljali i probijali nekoliko puta, a skoro dvije godine ništa se nije ni radilo. Izgradnja Sarajevske zaobilaznice sada je nastavljena. Do kraja ove godine lot 1 trebao bi biti završen, a 2014. godina postavljena je kao krajnji rok. Državni i federalni ministar saobraćaja obišli su radove na ovoj zaobilaznici. Sarajevska zaobilaznica svojevremeno je najavljivana kao najveći građevinski poduhvat na ovim prostorima. Kako je vrijeme prolazilo, smanje se ponosa o njoj govorilo. Od početka radova prošlo je 5 godina i problema je bilo mnogo. Ova petlja je započeta 2007. godine, obilaznica, i trebala je u oktobru 2010. da bude završena. Pa nije. Sljedeći postavljeni rok je bio juni ove godine, ali ni on nije ispoštovan. Prvo četvrde iz cesta Federacije biti završena dionica Jošanica-Butila. Lot 1 je potpisan ugovor 28.4. počelo sa izvođenjem radova, znači 5 mjeseci do 28.10. treba biti gotovo. Razlog probijanja rokova tvrde iz cesta Federacije je bankrot slovenačke kompanije SCT. No ako je kompanija propadala, zašto taj ugovor nije raskinut na vrijeme? Da li se moralo čekati da firma proglasi bankrot i da dođe do velikih gubitaka? Čini se da jeste. Slovenci su posao dobili ispred nosa domaćih kompanija jer su ponudili da urade posao po najmanjoj cijeni od 112 miliona. Uvijek je pitanje novca. Dakle, što se novca tiče, za ove dionice je on rezervisan i obezbijeđen. Novac sada troši austrijska kompanija Strabag, koja je sa mostarskim HP Investingom pobjedila na novom tenderu u aprilu ove godine. Vrijednost ovog ugovora je oko 33 miliona konvertibilnih maraka. Kompanija Strabag, koja ima 75.000 zaposlenih i ima gradilišta širom svijeta, ja još nisam čuo ni jednu jedinu riječ da oni imaju problema sa svojim poslovanjem. Ovo smo vidjeli, ovo će biti završeno, pratit ćemo rokove, a mi idemo dalje. Iz cesta Federacije također tvrde da su radovi intenzivirani i da će ovaj put rokovi biti ispoštovani. Očekujemo da do 2014. godine, nekad otprilike do ljeta, imamo spojen ovaj potez vlakova Trčina pa sve do Zenice. Ipak, ako je suditi po problemima koji su do sada pratili izgradnju, ali i činjenici da radovi traju nerealno dugo, čini se da ni 2014. Sarajevo neće imati zaobilaznicu.